Beograd. Sljedeći meč Kovačević Ljubiša Slavija Novi Sad, Križan Filip Očako Beograd. Da se pripreme Stanković Nemanja Kinezis Niš, Živanov Petar Bezbednost Novi Sad. Za strujaču 2 da se pripreme finalisti do 66 kg. Ciganović Ilija Rekord Beograd, Kostadinović Uroš Kinezis Niš. Na strunjači 3 pobedila je Stević Ivana Kinezis. Na strunjaču 3 neka izađu takmičarke u kategoriji do 63 kg. Đokić Bojana Niš, Vadisa Nela Bačka Sombor. Za sledeći meč da se pripreme takmičarke u kategoriji do 57 kg. Poznanović Angelina Crvena Zvezda, Smitković Mija Bor. Na sreću 1 izađu Stanković Nemanja Kinezis Niš, Živanov Petar Bezbednost Novi Sad. Za sledeći meč da se pripreme Stojanović Stevan Partizan Beograd, Begović Miroslav Bezbednost Novi Sad.
Stojanović Stevan, Partizan Beograd, Begović Miroslav, Bezbednost Novi Sad.